Mala republika trebala je teritorij. Prvotni prostor pod vlašću Dubrovnika, u izvorima nazvan Astarea, bio je zapravo šira okolica grada. Prekretnica u dubrovačkoj teritorijalnoj politici dogodila se 1333. godine. Tada Dubrovčani od srpskog cara Dušana kupuju poluotok Pelješac. Velik teritorij poluotoka Dubrovčani su u rekordnom roku katastarski organizirali. Ta je akcija bila sjajan primjer učinkovitosti i brzine dubrovačke administracije. Uz kopnene posjede, republika je vladala i otocima Lastovom i Mljetom, te skupinom otoka zapadno od grada, Elafitima. Republika je do prvih desetljeća 15. stoljeća zaokružila svoj teritorij stjecanjem primorja na zapadu te Konavala na istoku.